الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Zahvala pripada Allahu Đelešanu, gospodaru svjetova, neka je mir i spas na posljednjeg Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, ashabe, tabeine i sve one koji slijede njihovu uputu do sudnjega dana. S obzirom da se nalazimo pri kraju mjeseca Ramazana, shodno jednom hadisu kojeg ćemo citirati malo kasnije i mnogo podrobnije objasniti, koji se veže za jedan ibadet ili za jednu obavezu vjernika muslimana koju nijedan musliman ne smije izostaviti u mjesecu Ramazanu. Tema večerašnja jeste zekatul fitr ili sadakatul fitri, koja kao obaveza svaki musliman ima da udjeli i shodno mišljenju mnogih učenjaka ono predstavlja po nekima fars, po nekima vađib, obavezu za svakog postača i nepostača, za staro i mlado, za muško i ženskog, za slobodnog i roba, dakle kao što je obaveza i mnogi drugi ibadeti, jer mnogo ibadeta su vezani i za slobodu i za neke druge uslove, ali za ovaj ibadet Allah Đelešanuhu ili u ovom slučaju Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam kada je opisivao, dakle nije uslovljavao, već je spomenuo sve kategorije ljudi i to je spomenuto u hadisu Ibn Abbasa radijallahu anhu koji kaže: Farada Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam zakatel fitri tuhreten. U ovom hadisu je opisao zašto je Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam propisao ili učinio zakatul fitr ili sadakatul fitri obaveznim, pa je rekao tuhreten, što znači radi čistoće, radi čišćenja. A kojeg čišćenja? Tuhreten lisaim minel lagvi var rafati, da bi se postač očistio od onog neprimjernog govora koji je koristio tokom mjeseca Ramazana. Ako je možda negdje opsovao, ako je negdje neku ružnu riječ rekao, ako je dakle koristio bestidne riječi ili riječi koje nisu uobičajeno moralne za taj narod ili za tu zajednicu, dakle sve ono što potpada pod ovu klauzulu, može se reći da se odnosi na ova dva izraza koji je koristio Ibn Abbas kada kaže tuhreten minel lagvi var rafati wa tu'matan, ali ne samo zbog toga, već imaju i drugo ilet ili drugi razlog zbog čega je Božji poslanik to naredio, a to je tu'matin lil mesakin, da bi se nahranili siromašni ljudi. A onda kaže dalje Božji poslanik ili Ibn Abbas: men addaha qabla salati fa hiya zakatun, pa ko bude to učinio prije namaza, misli se ovdje na Bajram namaz, onda je to pravi sadakatul fitr, onda je to pravi zekatul fitr. To je onaj prihvaćeni sadakatul fitr. وَمَنْ أَدَّاهَا بَعْدَ salati fa hiya sadakatun min sadakat. A onaj koji bude dao ili obavio ovu obavezu nakon Bajram namaza, onda je to obična sadaka kao sadaku koju dajemo u svakom drugom danu. Što znači da je između ostalog u ovom govoru rečeno da taj zekatul fitr se mora dati prije Bajram namaza. I ovdje po ovom pitanju kažu neki učenjaci i neki mufesiri da je sadakatul fitr čak spomenut i u Kur'anu u ajetu gdje Allah Đelešanu kaže: kad eflaha man tezekka wa zakara isma rabbih fasalla. Dakle, u ovom ajetu kad eflaha man tezekka, spasio se onaj koji je očistio, pa kažu ovdje očistio svoj post, očistio svoj ibadet tako što je tezekka dao zekat, to je sadakatul fitr. Wa zakara isma rabbih, i spominjao ime svoga gospodara tekbirima ili veličanjem Allaha Đelešanuhu, a onda salla znači klanjao
Bajram namaz. I da se ovdje, dakle, ovom kuranskom ajetu po nekim mufesirima odnosi upravo na zekatul fitr ili zekat sadakatul fitr. Također se prenosi od Omera ibn Abdul Aziza da je rekao edda zekatul fitri thume haređe ili salati ej salatil id, da se ovdje, dakle, odnosi na ono koji bude dao sadakatul fitr, a zatim izašao da klanja Bajram namaz. Također, jedno od mišljenja za sadakatul fitr jeste mišljenje Veki ibn Đarraha, rahimahullah, koji kaže da je sadakatul fitr u mjesecu Ramazanu isto što i sehvi seđda u namazu. Pa kada čovjek u namazu učini neku pogrešku, onda je dužan da napravi sehvi seđdu zbog te greške koju je učinio, i ako je ne bude učinio, onda njegov namaz može biti upitan, može biti Allah dželešanu mu ne ukabuli, ako to namjerno pogotovo izostavi, ako to namjerno ne uradi, pa on poistovjećuje da je sadakatul fitr isto što i sehvi seđda u namazu. I da sadakatul fitr popravlja one neke šupline ili one neke nedostatke ili one neke greške koje smo učinili u toku Ramazana, i da sadakatul fitrom praktično mi na taj način činimo naš post potpunim, činimo ga da je kod Allaha dželešanu, ako Bog da inšallah, veća mogućnost da bude primljen i da nam Allah dželešanu taj post upiše u naša dobra djela. Po pitanju šta je kao obaveza sadakatul fitr, učenjaci su različiti, pa je kod Ebu Hanife to je vadžib, nije na nivou farza, dok kod imama Šafija on kaže da je fars, da je obaveza, kao što je fars i namaz, kao što je fars i post, kao što je fars i zekat, kao što je fars i hač, dakle on poistovjećuje sadakatul fitr na nivo ovih farzova. Dok kod Ebu Hanife nije na tom nivou, već on kaže da je na nivou vadžba, što je opet na većem nivou nego jedan sunet, bilo to da je suneti mojkede ili gajri mojkede, potvrđeni ili nepotvrđeni sunet, dakle na jednom većem nivou, kao što je to učinio i kurban Ebu Hanif, kao što i mnoge druge ibadete je nazvao vadžibom, iako u suštini, ako vidimo koje su konsekvence i posljedice od nečinjenja takvog jednog ibadeta, vidimo da se tu gore dole slažu učenjaci. Jedino se možda ovako ponekad ne slažu oko formuliranja i oko toga kako nazvati taj ibadetom, kojim propisom ga nazvati, ali kada poslije toga vidimo koje su konsekvencije, na koji način kod jednih i kod drugih govore šta je činiti ili šta ako čovjek to izostavi, kakvu kaznu će imati i tako dalje, onda tu vidimo da se njihova mišljenja prilično podudaraju ili u većini puta se podudaraju. Ovaj ibadet također jeste obaveza za svakog onog koji dočeka posljednji dan, to jest sa završetkom posljednjeg dana mjeseca Ramazana. To bi u ovom slučaju bio 29. dan ili preko sutra subota sa akšam namazom, završava ovogodišnji Ramazan i već sa akšam namazom počinje drugi mjesec. Tako da svaki onaj ili svako ono biće, čovjek, dijete koje se rodi prije akšama, ono ima obavezu, ili onaj njegov otac, roditelj, ima obavezu da da sadakatul fitr za to dijete koje se rodilo prije akšama. Ili u slučaju da čovjek primi islam prije akšama toga dana, on biva obaveznim da taj sadakatul fitr da, jer je primio islam za vrijeme Ramazana, prije nego što je nastupio mjesec Ševal, prije nego što je istekao mjesec Ramazan. A kome je obaveza, dakle, ovo je vremenski, a kome je obaveza kao osobi, kaže se u pravilima kod islamskih učenjaka i kod mezheba, koji skoro svi mezheba i gore dole identično govore da je to obaveza svakom muslimanu. Dakle, ako bi htjeli jednom riječju to kazati,
onda je to obaveza svakom muslimanu, jer se prenosi od Ibn Omera radijallahu anhuma da je rekao farada Rasulallah, Božji poslanik je učinio obavezom zekatul fitri sa'an min at-tamri. Učinio je obavezom da se daje jedan sa' ili jedan pregršt hurmi. Eu sa'an min sha'irin ili da se da jedan sa' od drugih žitarica, brašna ili pšenice i slično. Ale l'abdi wal hurri wal zekeri wal untha. I tu je spomenuo Ibn Omer i roba, i slobodnog, i muškarca, i ženu, was-sagiri wal-kabiri, i odraslog, to jest dijete, i odrasli, minel muslimin, dakle ono što sve njih obuhvata jeste da su oni muslimani. Tako da kod imama Šafija on kaže svaki onaj koji je u mogućnosti i koji je dočekao mjesec Ramazan i koji je ispratio mjesec Ramazan, dakle koji ima za sebe dovoljno za taj dan one osnovne potrebe i ima dovoljno za svoju familiju osnovne potrebe, a pored toga ima i dovoljno da može da da sadakatul fitr i zekatul fitr, kaže imam Šafija, takav čovjek je dužan da da sadakatul fitr. Kod imama Ebu Hanife imamo malo drugačije mišljenje. Ebu Hanife, kod njega stoji da su muslimani podijeljeni u dvije kategorije. Ili su, dakle, siromašni ili su bogati. Oni koji su bogati, oni su dužni da daju. Oni koji su siromašni, oni su dužni da primaju. U smislu nisu dužni da daju, iako imamo poslije toga i mišljenja određenih hanefijskih učenjaka koji kažu da treba u ovom slučaju da ima mišljenje imama Šafije ipak bliže istini, zbog čega, jer kažu da trebaju i siromasi ponekad, ali naravno ako su u mogućnosti, jer imamo oni puki siromasi koji možda čak ne bi našli kod kuće ni to malo nešto da dadu, ali ako imaju iole mogućnosti, dovoljno imaju za sebe toga dana i nešto višak, onda su dužni da dadu da bi i oni osjetili to davanje, da bi oni osjetili slast davanja, pogotovo onda kada oni nemaju. A čovjek će, dakle, dati kako za sebe, tako i za svoju familiju, za sve one koji žive sa njim u njegovoj kući. Jesu li to roditelji, jesu li to žena, djeca, ako su neki rođaci zajedno s njim žive i on njih izdržava i tako dalje, dakle za sve te članove svoje porodice on će dati i imat će obavezu da udjeli za njih, ili ako ima neko u njegovoj porodici koji ima svoj imetak, pa može izdvojiti iz njegovog imetka, recimo ima jetima kod sebe koji ima dovoljno novca da iz njegovog imetka se udjeljuje taj sadakatul fitr. Također, čak i čovjek da preseli u toku Ramazana, onda kažu učenjaci, dužnost je onoga koji nasljeđuje njegov imetak ili koji raspoređuje njegov imetak, da od tog imetka koji je ostavio da se da sadakatul fitr. Dakle, da se, iako nije dočekao kraj mjeseca Ramazana, ipak od njegovog imetka će se dati sadakatul fitr i time će prestati njegova obaveza ili time će se ispuniti njegova obaveza koju je on imao da da. Koliko treba dati, malo prije smo govorili, to je jedan sa od onih stvari koje su uobičajene kao hrana u određenoj zajednici, tako da u određenoj zajednici možda je to firinač, u jednoj je to možda brašno, u trećoj su to možda hurme, dakle ono što jede taj narod, to je dozvoljeno kao hrana dati, s tim što u hanefijskom mezhebu učenjaci hanefijskog mezheba dozvoljavaju i novčano davanje. Zbog čega? Zato što oni smatruju da u određenom periodu može se desiti da ljudi imaju previše hrane i da nemaju potrebe za hranom, ali zato novce mogu sebi priuštiti neke potrebe koje imaju, ili da ne bi došlo do toga da im se daje hrana koja se može pokvariti, ili dati im hranu koju oni moraju prodati da bi možda s tim novcem nešto pokrili neki trošak, koji imaju neki dug, koji imaju i tako dalje, pa je pametnije, kažu, i lakše je za onog koji daje, a ili onog koji uzima da se taj sadakatul fitr dade čak i u novčanim
sredstvima, ali ono što je suština jeste da čak i da dođe Bajram i da dođe onaj period kada treba dati sadakatul fitr, ne izostaje obaveza da se da. Dakle, čovjek i poslije toga je obavezan da da, ali naravno neće imati nagradu kao da je dao sadakatul fitr, već će imati nagradu samo kao da je dao neku običnu sadaku koja nije obavezujuća, a vidimo svi učenjaci kažu da je sadakatul fitr ipak obavezujuća stvar koju treba. Kad je najbolje dati, tu učenjaci imaju nekoliko mišljenja, tim ćemo završiti večerašnju temu, a to je da je najbolje dati u posljednjim danima, jer u jednom hadisu je spomenuto da su davali 2-3 dana prije Bajrama, ali učenjaci kažu da se može dati čak i od početka Ramazana i da treba ipak gledati prilike u kojem se nalazi jedna zajednica i ljudi i potrebe istih i da se na taj način dođe do ispravnog rješenja i da se udjeli na najbolji način, da bude koristan i onima koji daju, a i onima koji uzimaju. Molim Allaha dželešanu da prihvati današnji ibadete, današnji post. Molim Allaha dželešanu da nam ukabuli sve ono što smo učinili u njegovo ime. Kulu kavli hada, astagfirullah li wa lakum sa'il mu'minin. Walhamdulillahi rabbil alamin.